Od kada je pre nekoliko godina izgrađen autokamp na Zlatiboru, ugostio je mnoge kampere iz zemlje i inostranstva. Od tada se na ovom prostoru okupljaju i ljubitelji Volkswagen Bube, a stalni posetioci Bubijade su i porodica Stajić iz Bjeljine. Bojan Stajić iz Bjeljine od 2011. godine redovno sa porodicom dolazi na Zlatibor, jednom leti, jednom zimi. Inače, redovan je i učesnik Bubijade sa svojim kombijem Sara, starim sada već 51 godinu. Svakog leta ova porodica na Zlatnoj planini odseda u autokampu. Ovdje nam je super ljeti, pogotovo zimi nismo, zimi smo negdje u nekom hotelu na Zlatibora, ljeti smo tu u kampu, imamo tu taj apartman, tako da nam je ovdje super priroda, za djecu je dobro, imamo sve potrebne uslove, organizujemo se, imamo taj apartman, kažem vam, gore, tako da nam nije problem. Kad je dodije, ode gore u sobu i tako, super. Što vam se sviđa ovdje najviše? Pa, prilagođeno je sve za djecu, super je za djecu, stvarno je onaj, sinoć smo bili u Dina parku, tako da je baš onaj, ima uvijek nešto novo i tako da nam se zato najviše sviđa ovdje. Bojan kaže da nema nijednu zamjerku ni na Zlatibor, ni na kamp. A kao dokaz za njegove tvrdnje je činjenica da je pre dve godine baš u ovaj autokamp došao sa suprugom, ćerkom Sarom i tek rođenom ćerkom Emily. Iako je tada imala samo dva mjeseca i bila najmlađi učesnik Bubijade, sve prošlo bez problema. A starija Sara, po kojoj kombi nosi ime, oduševljena je Zlatiborom. Pa, lijepo je, ima svašta. E, dobro, ovdje dođeš sa mamom, tatom i sa svekom? Da. U kampu ste, kako ti se sviđa ovdje? Pa, jako mi se sviđa, jako je lijepo, svi uslovi su savršeni. Može da se kampuje, jako je prijatno. Ti voliš kampovanje? Da. Baš, i šta voliš najviše da radiš kad si ovdje? Pa, volim da boravim u prirodi. Juče si išao da posjetiš Dino park, kako ti se sviđa? Da, baš mi se sviđa, baš je dobro. Sara kaže da će rad u autokamp doći sljedeće godine, a da je prava tatina ćerka, pokazuje i podatak da o Bubi kombiju zna sve, tako da će imati priliku da u narednim danima Bubijade posjetiocima predstavi svoju Bubu staru 5 decenija.